čini dušu jednog grada. Jesu li to njegovi spomenici, mostovi, ljudi, običaji? Koje su to posebnosti koje gradove čine prepoznatljivima, drugačijima, svojima u odnosu na ostale? Upravo to su pokušali otkriti učenici 9. razreda u sklopu projekta Zavirimo dušu bosansko-hercegovačkih gradova, organizovanog povodom Dana nezavisnosti Bosne i Hercegovine. Koje su to pojedinosti uočili svojim malim istraživačkim očima, pogledajte u galeriji i poslušajte šta vam ja, Hana, imam za reći. Pa krenimo. Banja Luka, grad budućnosti. Bihać, grad malih, ali uspješnih ljudi. Blagar, grad sa historijom za dvije priče. Drvar, grad heroj. Doboj, grad čvorište puteva. Foča, grad sjecište bogatih trgovaca. Fojnica, grad ljekovitih voda. Gradačice, grad zmaja od Bosne. Goražde, historijski grad na obalama Drine. Jajce, grad kraljeva, sultana i maršala. Kakan, grad uglja i kamenitih kugla. Ključ, stara utvrda bosanske kraljevine. Kladanj, izvor mladosti. Kreševo, grad zanata. Konjice, ugođaj za savršen doživljaj. Livno, grad sira i divnih konja. Ljubino, grad meda i ljekovitih voda. Maglaj, grad komičnih talenata. Mostar, grad mostova i mostarske liske. Mrkonjić grad, grad zavnabiha. Neum, naš biser na moru. Počten, grad kamena i vode. Prozor, grad bitaka. Sanski most, grad na 9 rijeka. Srebrenica, grad strada. Srebrenik, blago skriveno iza velikih zidova. Stolac, grad bogate historije. Sarajevo, grad sa dušom. Travnik, vezirski grad. Trebinje, grad sunca i platana. Tuzla, grad soli. Tešanj, grad uspješnih ljudi. Velika Kladuša, kapija Bosne. Visoko, grad bosanskih kraljeva i piramida. Višegrad, grad ljubavi i historije. Vitez, grad brončanog vanča. Zenica, grad čelika. Zvornik, čaršija, ljudi i rijek. To su bili naši lijepi gradovi, a u nastavku pogledajte galeriju učeničkih radova. Gdje sunce nema takav sjaj,
ovdje nisu takve hrabe. Zemljo moja, zemljo moja, tvom glasju nek mi ljubav spava, nek me čeka, ja ću brzo doć. Nek je ljubi tvoja prava, zemljo moja.